Dakle, dobar dan školo, emisija koju naša kuća realizuje sa Ministarstvom prosvjete. Na programu je danas u 17.30. Naša gošća, PR menadžerka ministarstva Marija Jovović. Marija, dobro jutro. Dobro jutro vam i vašim gledaocima. Evo, vidjeli smo u samoj najavi, dakle, srednja mješovita škola Ivan Goran Kovačić i srednja pomorska škola u fokusu vašeg interesovanja. Upravo tako. Nedjelje. Upravo tako. Danas će gledaoci imati prilike da vide možda je dvije od najstarijih škola sa najdužom tradicijom u Crnoj Gori, koja dati još iz 19. vijeka. Nišovita škola Ivan Goran Kovačić nekako preteče te škole nastale 1859. godine, kada se u toj srednjoj školi izučavalo pomorstvo i strani jezici. Škola se transformisala vremenom u zavisnosti od potreba tržišta rada, ali i same reforme obrazovnog sistema i potreba same sredine. Nešto više od 1000 učenika koji uče u 40 odjeljenja imaju mogućnost da pored gimnazije i tog opšteg smjera gimnazije i uče neke stručne smjerove četvorogodišnje i trogodišnje, među kojima su ekonomski tehničar, tehničar turizma, ugostiteljstva, usluživanja, fizioterapeutski tehničar, ali i trogodišnji smjerovi kao što su smjer za frizere, kuvare i tako dalje. Ono što je karakteristično za ovu školu jeste da je ona iznjedrila jako puno poznatih ličnosti iz svijeta politike, nauke, naravno i tu su vaše kolege iz ove medijske kuće koji su imali priliku da svoje neke prve objave i fotografije objave u njihovom listu Iskra koji je nastao 1974. godine. Ova ustanova je dobitnik također jedne od najprestižnijih nagrada se vidjeti jeste da stvarno su jedni dobri uslovi u ovoj školi, da djeca stiču jako kvalitetno znanja, vještine i kompetencije, pogotovo na stručnim smjerovima što im omogućava da zasnuju radni odnosi i budu konkurentni na tržištu rada. I ono što će još imati prilike da vide što je karakteristično za ovu školu jeste to da oni imaju volonterski klub i da su jako humani i da podržavaju mnoge humanitarne aktivnosti, kao i da imaju preduzetnički klub. Da ostavimo nešto i za gledalce danas da vide što je karakteristično za ovu školu, ali jedna jako divna vaspitno-obrazovna ustanova. I očito biće dobra priča. Dobro, kako je organizovana srednja pomorska škola? Pa kao što su gledalci jutros imali priliku da čuju, to je najstarija škola. Preteča je ta nautička škola iz 1849. godine. Školu danas pohađa nešto više od 600 učenika koji izučavaju brodomašinstvo, nautiku i špediciju. Da kažem, ono što je najkarakterističnije za ovu školu i što je možda i najbitnije, jeste to da učenici koji završe ovu školu mogu zasnovati radni odnos u bilo kojoj pomorskoj kompaniji, što znači da se diploma srednje pomorske škole vrednuje svuda u svijetu, jer program sami koji se realizuje u skladu sa svjetskim standardima. I to je ono što karakteriše ovu školu koja ima jako dobre uslove za rad i mogu reći da smo mi negdje najponosniji možda i na ovu obrazovnu vaspitnu ustanovu koja iznjedrila jako veliki broj pomoraca koji su svuda po svijetu u samim kompanijama. I ono što možda treba reći još, a da ostavimo nešto da i vaši gledalci vide danas tokom emisije, jeste da stalno usavršavaju svoje načine rada, pogotovo za praktičnu nastavu i da ti učenici nisu samo dobri u ovim predmetima koji izučavaju, već i da jako dobri su i u nekim sekcijama i van nastavnim aktivnostima i da su već napravili svoj časopis i prvi broj izašao, imaju dramsku sekciju i postižu zapažene sportske rezultate. Šta nam donosite u bloku servisnih informacija? Pa dosta toga je bilo u sistemu obrazovanja, ali da izdvojimo tri servisne informacije. To je da Vlada Narodne Republike Kine daje 9 stipendija za crnogorske državljane i to je tri iz oblasti medicine. Konkurs je otvoren do 14. marta, naravno više informacija na sajtu Ministarstva prosvjete. Jedna aktivnost koju Ministarstvo prosvjete realizuje sa Poštom Crne Gore već duži niz godina, to je najbolje pismo koje se piše i koju zapravo mogu pisati učenici osnovnih škola od 9 do 15 godina. Konkurs je otvoren do 31. marta. Više informacija si mogu dobiti na sajtu Ministarstva prosvjete i na sajtu Pošte Crne Gore. I da izdvojimo za ovo jutro još jednu aktivnost koju realizuje Ministarstvo prosvjete u saradnji sa Zavodom za školstvo, a povodom 10 godina nezavisnosti Crne Gore pod motom Decenija nezavisnosti s ponosom slavimo. Mi smo objavili jedan konkurs
konkursa za najbolju sportsku navijačku pjesmu i spot za učenike 8. i 9. razreda osnovne škole i srednjoškolce. Konkurs je otvoren do 20. aprila i svi imaju prilike, znači učenici 8. i 9. razreda osnovne škole i srednjoškolci, da učestvuju na ovom konkursu, da naprave tekst, muziku i spot. Naravno, pokažu svoju kreativnost, oni to znaju jer su već imali prilike da nešto slično rade. Učestvuju na ovom konkursu, a pobjednička pjesma će biti promovisana na sportskim aktivnostima koje ćemo organizovati povodom decenije nezavisnosti Crne Gore. Sjajno, Marija, puno hvala. Eto, pozivamo još jednom sve gledaoce da danas u 17.30 prate emisiju Dobar dan školo. Mi ćemo sada zajedno odgledati i insert iz emisije koju uređuje koleginica Gorica.